pozvanje imao razloga za slavlje. Nikada prije niti poslije u historiji nije ostao zapisan događaj da je predsjednik države, koja trpi agresiju, na zahtjev agresorskog predsjednika smijenio komandanta vojske koja brani zemlju. Bio je to historijski presedan koji će sasvim sigurno odjekivati stoljećima. Na Halilovićevo komandantsko mjesto Izetbegović je imenovati čovjeka kojeg je aprila 1992. godine Armija Republike Bosne i Hercegovine zarobila na Trbeviću. Već poslije su postavljani neki ljudi, ne znaš ni odakle su došli nešto. I ogadli su većini ovoj raje. Ogadli su im vojni poziv, ali ipak je prvi morao biti neko kome ljudi vjeruju. A Seferu smo vjerovali. Imali cijelo vrijeme oslobađanja teritorije do te smjene. Od te smjene nastaje ili gubitak teritorije ili status quo do pojave petog korpusa. Dakle, ta promjena po meni desila se prvo u nevrijeme, drugo desila se na način da su ljudi koje sam malo prije objašnjavao stajali mirno i pričali o ljubičicama preuzeli u upravu, odnosno komandu nad armijom, i onda je postala ona morfna, ne, ona je postala praktično to je bila prekretnica u ratu kao netalasaj. 3 dana nakon što je smijenio Sefera Halilovića sa mjesta komandanta Armije Republike Bosne i Hercegovine, Alija Izetbegović organizovao je sastanak sa Franjom Tuđmanom. Ovo treba da među nama ostane, naravno. Mi smo Halilovića pomjerili, znate, jer bilo je pritužbi da može biti da on ne želi mir sa Hrvatima, da ne sprovodi dogovore, da možda opstruira dogovore. Uglavnom, nije više komandant. Formalno je načelnik štaba, ali neće voditi pregovore, neće komandovati jedinicama, ne može narediti da se negdje krene u akciju, ne može ništa uraditi. Možda jednog čovjeka ne možemo ukloniti koji se ipak borio. Ja mislim da je on išao na živce onima koji su zapravo bili nosioci jednog suprotnog projekta. On je bio dosljedan borac. On je smatrao da mi moramo se boriti za jedinstvenu Bosnu. On je smatrao da mi ne smijemo dozvoliti da nam u strukturi našeg, kako bi rekao, državnog organizma postoje kaverne u kojima djeluju protiv državni elementi kao hrvatske jedinice iza leđa naše vojske. Tako je bitku koju je izgubio na frontu Tuđman za zelenim pregovaračkim stolom pretvorio u sopstvenu pobjedu. Prvo je smijenjen Halilović, potom Šiber, koji je poslan izvan Republike Bosne i Hercegovine, da bi na kraju Divjak bio uklonjen iz odlučivanja unutar bosansko-hercegovačke armije. Rukovodstvo bilo multietničko sa Seferom, Jovanom Divjakom, pokojnim Šiberom, odražavalo onaj duh bosansko-hercegovačkoj, da tako kažem, ideje. I ta ideja se početkom 1993. postepeno napuštala da bi se otvoren nastup unutar vojnih institucija desio 1993. godine na način da se vjerski predstavnici uvode kao moralisti u jedinice armije Bosne i Hercegovine, što je rezultiralo da su velik broj
srpskih pripadnika armije BiH, hrvatskih pripadnika armije BiH jednostavno polako curili i odstupali. Smjena Sefera Halilovića imat će prvoteritorijalne posljedice u vidu pada slobodnog prostora Rogatice, Višegrada, Foče, Goražde i Rudog, odnosno pada Trnova, Bjelašnice, Rogoja, Igmana, Srebrenice i Žepe. Za 3 mjeseca izgubljen je teritorij veličine Crne Gore, da bi u kasnijoj fazi rata cijela istočna Bosna, osim grada Goražda, završila u agresorskim rukama. Uzmite samo koliko je površini Bosni i Hercegovini držala armija BiH dok je bio Sefer Halilović komandant. I analizirajte koliko je teritorije završilo nakon kada je potpisan Dayton. Posudite koliko je. I moje viđenje da je za vrijeme Sefera Halilovića mnogo više državnog prostora. Pa mislim da je komandant Sefer Halilović imao puno povjerenje boraca i da je stekao to povjerenje sigurno svojim radom, svojim znanjem, svojim iskustvom i da u najvećim ratnim dejstvima u tom periodu da je smjena komandanata vrlo, vrlo, vrlo rizična i maltene pogubnana. I da je to bilo presudno za neke naše gubitke linija i u tim borbenim dejstvima. I u to vrijeme su bile te smjene. Dobro su bile političke, dobro nisu. Naš narod je tamo znao Sefera za komandanta. I nije mu bilo svejedno kad neko mijenja, hoće da mijenja komandanta i tako dalje. Nestanak multietničnosti armije Republike Bosne i Hercegovine bila je sljedeća velika posljedica Halilovićeve smjene. Za 6 mjeseci armiju Republike Bosne i Hercegovine napustit će veliki broj Hrvata i gotovo svi Srbi, čime je suština platforme predsjedništva države dovedena u pitanje. U svom pismu Alojzu Moku, to će potvrditi i sam Alija Izetbegović, koji će austrijskom ministru napisati. Istina je da postoje ozbiljni prigovori što je zamjenik komandanta štaba Vrhovne komande armije, dakle drugi čovjek u vojsci, Srbin, general Jovan Divjak. Napominjem da u našoj vojsci ima ispod 2% Srba i tu će najvjerovatnije morati doći do promjena. Da je general odigrao svoju ulogu, sjajnu ulogu u obrani Bosne i Hercegovine. Smatram da su i međunarodni faktori vidjeli tu njegovu ulogu u oslobađanju Bosne i Hercegovine. Svi sporazumi o podjeli naše države na 3, zatim na 2 etničke teritorije, potpisani su nakon smjene Sefera Halilovića sa čela armije Republike Bosne i Hercegovine. Dogovori iz septembra 1993. aprila 1994. i novembra 1995. godine postepeno su doveli do ukidanja Republike Bosne i Hercegovine i njene multietničke armije. Tako je završen slavni put armije Republike Bosne i Hercegovine koju su na vratima Drine 1992. na pragu Mostara 1993. i na domak Banja Luke 1995. godine pobjedu ukrali njeni političari. Jeste, supruga i dvoje djece su, to je ta moja udra obitelj, svi su ovdje od početka i na pamet nije padalo i onda kad je
bilo određenih prigovora da se izmetne ili van Sarajeva, ja sam rekao ne. Mi trebamo biti tu svi zajedno jer samo borac, pripadnik armije, starješina, komandant, komandir, kome je porodica tu, on sa punim žarom i srcem brani grad Sarajevo i brani grad u kome se nalazi. I drugo, bilo bi velika demagogija kad bih ja neko ubjeđivo da ne ide iz Sarajeva, a sam bi to napravio. I treće, ja i na takav način pokazujem svim građanima u Sarajevu i državi Bosne i Hercegovine da sam potpuno siguran da Sarajevo nikad ne može pasti, jer da ima imalo dileme, valjda bi prvo bi svoje dvoje djece izveo iz Sarajeva. Ovako, tu smo svi i ostajemo do kraja. Ime Boga milostivog samilosnog izjavljujem da nisam kriv. Would you please stand up? Gospodine Halilović, molim vas ustanite. For the foregoing reasons. Iz gore navedenih razloga, pretresno vijeće je donijelo odluku da optuženi Sefer Halilović nije kriv i stoga se oslobađa optužbe za ubistvo kao kršenje zakona i običaja ratovanja kojom se tereti u optužnici. Na osnovu pravila 99 pravilnika o postupku i dokazima, pretresno vijeće nalaže da se Sefer Halilović odmah pusti na slobodu iz pritvorske jedinice Ujedinjenih nacija nakon što se obave sve praktične pripreme. Što je pobjedila pravda i pobjedila je borba za multietničku republiku Bosne i Hercegovine. Hvala svima koji su došli i hvala svima koji sam obradovao sa oslobađajućom presudom.